Poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu emisije TV Justice. Ovog mjeseca analiziramo da li Milorad Dodik mijenja Rusiju za Kinu kao glavnog međunarodnog partnera i kakve to posljedice ima za Bosnu i Hercegovinu. Ne možete vi zaduživati mojim i vašim parama nekoga i proglašavati to poslovnom tajnom jer se radi o javnim sredstvima. Kina ne može podržati secesiju bilo kog dijela teritorije koja bi bila jednostrana secesija, jer ima u svojoj zemlji potencijalnih Republika Srpska mnogo više nego što je to ovdje. Nije Milorad Dodik bio na Kongresu Komunističke partije Kine kao predstavnik institucija, nego kao predsjednik jedne partije koju nemate u federaciji, za koju Kineze drže da je uspješan partner. Po meni se prije radi od toga da je sada zbog kompromitovanosti Rusije malo više pažnje posvećeno Kini i da se u tom smislu traži novi politički sponsor. Na ostalo me pozove svoju emisiju i objašnjavati 3 sata ako treba. U oktobru i novembru ove godine Milorad Dodik je najavio jaču saradnju sa Komunističkom partijom Kine. Banke i kompanije ove zemlje su već uključene u projekte u Bosni i Hercegovini vrijedne više od 5 milijardi maraka, a za neke od najvrijednijih ove godine je označen početak gradnje u Republici Srpskoj. U ovoj emisiji analiziramo kako je Dodik gradio veze sa kineskim vlastima, da li je ruska invazija na Ukrajinu ubrzala jačanje veza, zašto su ugovori tajni, te kakve su posljedice većeg kineskog uticaja u Bosni i Hercegovini. Do sada je kroz finansiranje infrastrukturnih projekata putem državnih autoputeva, kao i finansiranje izgradnje ključnih energetskih objekata, u velikoj mjeri učestvovala u saradnju i jačanju bilateralnih odnosa dvije zemlje, Narodne Republike Kine i Republike Srpske. Milorad Dodik u posljednjih nekoliko godina sve češće se pojavljuje i obraća na kineskim političkim i ekonomskim skupovima. U nedavnim objavama na društvenim mrežama trudi se jednaku pažnju posvetiti predstavnicima Rusije i Kine. Zahvaljujući brojnim poslovima koje je u Republici Srpskoj dogovorio sa kineskim vlastima i kompanijama, Bosna i Hercegovina se sada nalazi na drugom mjestu po broju kineskih projekata na Zapadnom Balkanu, odmah iza Srbije. Ali Dodik nije raspoložen govoriti o utjecaju jačanja veza sa Kinom na Bosnu i Hercegovinu. Pa zovu svoju emisiju i objašnjavati 3 sata ako treba. Vrlo rado, ali niste odgovorili nikada. Izvolite. Izvolite. Oslanjanje na kineske investitore ima svoju političku pozadinu računajući na političku snagu Kine i pokušavajući na taj način da pridobije, da izlobira nekakva pitanja koja su na dnevnom redu u politici. Po meni se prije radi od toga da je sada zbog kompromitovanosti Rusije malo više pažnje posvećeno Kini i da se u tom smislu traži novi politički sponsor. Posljednji sastanak predstavnika Republike Srpske i kineskih vlasti bio je u novembru 2022. godine kada je ambasador Xi Jinping posjetio Banja Luku. Tada su zvaničnici naveli da su jedni drugima strateški partneri sa posebnim fokusom na izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor, gdje je koncesionar kineska kompanija. Za takozvanu kinesku investiciju u autoput Banja Luka-Prijedor mi treba Kinezima da damo na kraju priče, jel, kad se sve sabere, 900 miliona eura. Znači, samo po osnovu tog projekta smo zaduženi blizu milijardu. U novembru se Dodik također obratio na Kongresu Komunističke partije Kine i Kineskom forumu za razvoj automobila tokom internacionalnog sajma u Šangaju, gdje je najavio buduću saradnju u proizvodnji električnih automobila. Dodik je tokom obraćanja učesnicima sajma istaknuo da je Kina strateški partner Republike Srpske. On je već ranije rekao da od Kine zajedno sa Rusijom očekuje podršku kada bude pod većim pritiskom Evropske unije i drugih zapadnih zemalja. Osim ekonomske podrške, Dodik se nada da će Kina podržati njegove secesionističke planove. U maju ove godine, Kina je stala na stranu ruske podrške Republici Srpskoj u Ujedinjenim nacijama i odbila priznati mandat visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik je prije svega jedan dobar trgovac koji će tražiti na tom nekom svjetskom planu nešto gdje će ga manje pitati za reperkusije određenih
projekata i politika, i onda je tu vjerovatno Kina više odgovarajuća nego što je Evropska unija. Kina podržava Bosnu i Hercegovinu, Dejtonski mirovni sporazum, i ona je u krajnjem slučaju kao članica Savjeta bezbjednosti tu bila svojevremeno učesnik. Međutim, Kina iz svojih razloga, unutrašnje prirode, ona ne može podržati secesiju bilo kog dijela teritorije koja bi bila jednostrana secesija, jer ima nas u svojoj zemlji, ima potencijalnih Republika Srpska mnogo više nego što je to ovdje. Kineski utjecaj u Bosni i Hercegovini je do 2016. godine u poređenju sa drugim državama u regionu bio relativno mali, posebno u odnosu na Srbiju. Ali već 2021. godine prema bazi kineskih investicija u srednjoistočnoj Europi, koju je objavila organizacija civilnog društva Estima, Bosna i Hercegovina je bila na četvrtom mjestu u centralnoj i istočnoj Europi, dok je poslije Srbije bila druga u užoj regiji. Kao i sva priča koja se tiče infrastrukturnih ulaganja u Bosnu i Hercegovini, to su zaduživanje. Ovdje se ne radi ni o kakvim stranim direktnim ulaganjima. Ovdje se radi o klasičnom kreditnom aranžmanu u svim onim slučajima koje se vidi. Sve je pokriveno državnim garancijama, garancijama preduzeća itd. itd. Ali tako se eto na mala vrata ko biva pokazuje, kao eto vidite koliko smo mi vama para dali. Ja, a u stvari nisu ništa. Da li sve to moramo da platimo i to sa kamatom. Kineske banke i kompanije uključene su u desetak projekata u federaciji, ali su gotovo dvostruko više okrenuti prema Republici Srpskoj. Kad bi kojim slučajem i ovi svi kreditni aranžmani bili apsorbovani, naša ekonomija to ne može da izdrži. Dakle, to je jasno i budali. Dakle, mi nemamo kapacitet za ovoliko zaduživanje ni blizu. S druge strane, da su ovo direktna strana ulaganja, onda je to potpuno druga priča. Razgovor sa Kinezima je do kraja netransparentan i to su uglavnom ugovori koji su proglašeni kao tajnom i njih nema u zvaničnim podacima. Ta izgradnja autoputa do Prijedora je takav da se investitoru obezbeđuje određen prihod nezavisno koliko će se ostvarivati putarina. Strani investitor skoro ne preuzima nikakav rizik investicija, sav rizik investicija preuzima domaća vlast. Uči sve mještane ovih mjesta, pošto nam se ruši veliki broj stambenih objekata i pomoćnih. Put nas dijeli, selo rastura. U Omarskoj 2. oktobra smo imali sastanak sa gospodinom Dodikom, gdje nam je obećana korekcija postojeće trase kroz naša tri sela. Tad nam je gospodin Dodik obećao, možda 7-8 mjeseci krenula se raditi eksproprijacija po usvojenoj trasi koja je usvojena u Narodnoj skupštini. Znači, ništa od onoga dogovora nije ispoštovano, samo se krenulo raditi po staroj trasi. E ovdje smo, ovo je petlja Omarska. Uh-huh. I ova petlja ruši 14 kuća. A vidite gdje je bila predviđena petlja? U jako upozor. Rušila samo dvije kuće. Nijukom slučaju nisu prihvatljiva njihova obeštećenja zato što su cijene vrlo, vrlo male i neprihvatljive za ovo stanovništvo. Jasno je da Dodik pripada onom rangu političara u Bosni i Hercegovini koji svjetonazorski, barem u smislu nematerializacije njihove politike, ja ne znam šta oni intimno misle o određenim stvarima, ali pripada toj vrsti političara. Dakle, postoji određena privlačnost Kine u tom smislu, Kine kao države jakog lidera, konsolidovane vlasti u jednoj političkoj stranci i mislim da se dosta toga u stvari rezonira od onoga što se dešava u Srbiji. U Srbiji imate istu tu vrstu fascinacije, dakle, jedan moćnik drugom moćniku, da tako kažem, kao što imate fascinaciju i Turskom i Erdoganovim stilom vlasti. Nije Milorad Dodik bio na Kongresu Komunističke partije Kine kao predstavnik institucija, nego kao predsjednik jedne partije koju nemate u federaciji, za koju Kineze drže da je uspješan partner, jer u koncepciji Xi Jinpinga ta saradnja sa partijama na vrlo širokoj platformi. Bosna i Hercegovina ima 29 kineskih projekata, kreditnih zaduženja.
18 u Republici Srpskoj i 11 u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vrijednost projekata zaduživanja je 5,5 milijardi eura. Većina projekata nikada nije završena, niti započeta. Čak 24 projekta su započeta u periodu 2016. do 2021. godine. Dodikov put kojim je osvajao srca kineskih kompanija i investitora, a njihovo osvajanje novca građana Republike Srpske kroz zaduživanje, počeo je 2016. godine. Tada je Dodik u desetodnevnoj posjeti obišao kompaniju Dongfang, koja je izgradila termoelektranu u Stanarima. Najavljeno je da je termoelektrana samo jedan od projekata uz hidrocentralu Buk Bijela i Gornji Horizonti. Na odlasku je Dodik sa rukovodstvom kompanije zasadio drvo prijateljstva, a nedugo poslije kineske banke i kompanije su počele dobijati sve više poslova u Republici Srpskoj. Republika Srpska je iscrpila svoje kreditne mogućnosti kod međunarodnih finansijskih institucija zbog svoje prezaduženosti i sada joj dobro dođe upravo ovaj model kreditiranja Kineza, gdje Kinezi kreditiraju iz vlastitih sredstava vlastite projekte i te projekte prebacuju u otplatu vladi Republike Srpske, odnosno Republici Srpskoj, što je jedno prekomjerno zaduživanje. Ja sam bio u prilici da razgovaram sa nekim kolegama iz Evropske unije koji s razlogom smatraju da treba se biti oprezan prema kineskom uticaju ovdje kada su u pitanju investicije, ali ja mislim da treba biti oprezan upravo da se ne ulazi u investicije na ovakav način koje su bez ikakve ozbiljne ekonomske analize, koji su bez ikakve ozbiljne tehnološke elaborata i koji su bez ikakvih ozbiljnih, da tako kažem, transparentnih procedura. U Republici Srpskoj je trenutno 18 projekata. Većinu je obilježila nedovoljna transparentnost. U 2019. godini je zaživjela ideja otvaranja fabrike za proizvodnju cijevi u Foči, no proizvodnja ni do dan danas nije počela. Rok završetka radova je nepoznat, kao i bilo kakvi detalji iz sporazuma o gradnji, s obzirom na to da vlada Republike Srpske, kao lokalni partner sa kojim je ugovor potpisan, to ne dozvoljava javnosti. U normalnom svijetu to nije praksa, pogotovo kad se radi o raspolaganju novcem poreskih obveznika, odnosno javnim sredstvima. To sve ide transparentno. Informacije o projektu sa željeznicama Republike Srpske su potpuno zatvorene, a vrijednost je prema procjenama 240 miliona eura. Otvaranje Konfučijevog instituta u Banja Luci 2018. godine je jedan od rijetkih završenih projekata koji je bio ugovoren sa vladom Republike Srpske, no nepoznata je vrijednost projekta. U decembru prošle godine u Foči je označen početak gradnje hidroelektrane vrijedne više od 100 miliona eura, koja je povjerena kineskoj kompaniji. U septembru ove godine, sedmicu dana prije početka predizborne kampanje, u Prijedoru je po drugi put ozvaničen početak gradnje autoputa prema Banja Luci. Kineskoj kompaniji je data koncesija na 30 godina, ali vlada Republike Srpske odbila je dati Birnu BiH detalje ugovora. Kažem da smo pred same izbore 29.8. bili na sastanku sa gospodinom Dodikom u zgradi vlade, gdje je on dao zaduženja autoputevima i ne znam još i Geu Komel, neko je još bio prisutan, da pokušaju da se u dogovoru sa Kinezima riješi taj dio trase dole gdje se može izmjest preko polja da se ne ruši selo. I doslovce rekao tako, daj probajte da se to zaobiđe dole da se ne ruše ljudi. Međutim, kako smo imali taj sastanak od tada ništa, imali smo jedan sastanak gore u autoputevima, tu su nam rekli aj vidjet ćemo nešto i to je ostalo na tome. Tako da ja mislim da je to sam bilo predizborno. Ima samo jedan mali problem. Znači, ne možete vi zaduživati mojim i vašim parama nekoga i proglašavati to poslovnom tajnom jer se radi o javnim sredstvima. Okružni sud u Banja Luci naredio je Ministarstvu saobraćaja i veza Republike Srpske da nevladinoj organizaciji Transparency International dostavi ugovor o koncesiji za izgradnju autoputa Banja Luka Prijedor, koji je još 2018. godine zaključen sa kineskom kompanijom. Je li se potencira na toj tajnosti ugovora, pošto znamo da nijedan ugovor, niko nema uvida u te ugovore? Eto, fakat ne mogu odgovoriti zato što nisam niti...
Niti sa jedne, ni sa druge strane. Nisam, znači, niti BH strana koja to traži, niti kineska strana koja to eventualno traži. Znači, ali siguran sam ono što sam čuo u nekim poluformalnim pričama, kada vi pravite određeni ugovor koji se tiče tehnologije ili metoda načina, vi ne možete to, tako da kažem, ne možete vi njega transparentno predočiti javnosti kako ne bi druga ili treća, četvrta strana u tom ugovornom postupku mogla, tako da kažem, ukrasti vašu metodologiju. Sada to nekada može biti sumnjivo, vjerovatno je sa neke strane, ali kažem vam kako to firme, kako sam čuo, kažem opet nekim poluformalnim razgovorima, da je to tako. Kina je za nešto više od 10 godina prisustva na Balkanu imala i još uvijek ima za sada poznatih 135 projekata koji su prema procjenama Balkanske istraživačke mreže vrijedni najmanje 32 milijarde eura. Kinezi su svoju balkansku pustolovinu započeli 2009. godine preko luke Pirej u Atini, čime su strateški otvorili put prema Evropi. Taj izazov koštao je balkanske države jer su polako, ali sigurno, preuzimali većinu infrastrukturnih projekata, koje su za sobom ostavljali nedovršene, poluzavršene ili praćene korupcijom. Ono što građani Srbije ne znaju, čak ni stručna javnost nema uvida u to kakve je ugovore vlada Srbije sklopila sa Kinom. Ti ugovori su tajni. Srbija je danas prva u regionu po broju kineskih projekata, više od 60 njih prema podacima koje je prikupio BIRN. Vrijednost je prema procjenama 36,5 milijardi maraka, dok je Srbija kod kineske banke za izvoz i uvoz zadužena blizu 11,5 milijardi maraka. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je upoznao je Dodika sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom. Dodik je u velikoj mjeri imitirao Vučićevo građenje veza sa kineskim vlastima. Srbija je godinama ispred, pa može poslužiti kao primjer kako bi se stvari mogle odvijati u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Balkan je za Kinu veoma važan strateški i Kina vidi Srbiju, ali i druge zemlje na Balkanu kao što su Grčka, Makedonija, Mađarska kao veoma važne na novom putu Kine ka Evropi. Oni dolaze u jedno okruženje koje je u pogledu vladavine prava izrazito slabo, u pogledu rizika korupcije izuzetno koruptivno. Što je vlast manje demokratska i što se više okreće ka zemljama koje su također vrednostno manje demokratske i udaljava od Evropske unije i evropske integracije, da sve više klizi u zagrljaj Kine. Sama činjenica da smo mi područje koje je propustilo nekoliko puta priliku da napravi značajne korake napretka procesu evropskih integracija, ne u smislu deklarativnom ili političkom, već u smislu usvajanja konkretnih standarda koje bi uticali na industriju, na ekonomiju, na kvalitet života u ovim zemljama, dakle, to je razlog zašto je ovo idealno područje upravo za takve investicije. Kina za političko rukovodstvo deluje kao spasilac jer je spremna da uskoči i da preuzme kompanije koje za njih nisu strateški interes, niti su možda profitabilna, ali je to jedna vrsta džentlmenskog sporazuma između vlasti i kineske vlade. Suštinski problem kineskih investicija u Republici Srbije je zapravo jedan sistem koji ne funkcioniše. I sad, ako mi to posmatramo iz neke pravne perspektive, u situacijama kada se dogodi određeno kršenje propisa, odnosno, na primjer, zagađenje životne sredine, zagađenje vode, vazduha, vi tu imate kao prvi i neophodni element inspekciju zaštite životne sredine. U našem sistemu inspekcija u potpunosti zatajila. I onda vi imate situaciju da, na primjer, organizacije civilnog društva poput RERI-a rade analize, rade zapravo posao inspekcije.
te pare ne dolaze kao što su često dolazile iz Evropske unije, da Srbija mora da bude demokratski uređena, da mora da poštuje zakone, da poštuje ljudska prava. Jednostavno, krupni kapital je dolazio bez ikakvih uslovljavanja. I politički lideri su tome videli iza sebe korist, jer ono što su oni uradili jeste da su na sve moguće načine olakšali upliv tog krupnog kapitala u Srbiji. A to je značilo čak i u jednom trenutku suspendovanje pravne države, suspendovanje zakona, menjanje zakona kako bi se prilagodile investitoru. Vi imate situaciju, recimo, u Republici Srbiji da je primjena zakona odložena za naredne 3 godine zato što ključni zagađivači, odnosno najveći zagađivači, nisu uspjeli da pribave na vreme integrisane dozvole. Zapravo nisu želeli jer to otežava, potrebno je dakle dodatno ulagati, a to, kako se zove, to svakako povećava troškove poslovanja. Vučić je u Srbiji godinama gradio jednako dobre odnose sa Rusijom i Kinom. Nakon početka ruske invazije na Ukrajinu i pritisaka zemalja Evropske unije, čini se da se Vučić polako odmiče od bliskosti sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, dok i dalje zadržava bliske odnose sa Kinom. Kako ste u komunikaciji sa Moskvom i sa predsjednikom Rusije? Nisam se dugo čuo sa Putinom. Ne znam tačno, provjerit ću datum kad sam razgovarao oko gasa posljednji put. Sa druge strane, Dodik ostaje jedan od rijetkih političara u Evropi koji ne odustaje od bliskih veza sa Putinom, ali se također trudi izgraditi jednako bliske veze sa kineskim vlastima. Pa dobro, Dodik je naravno jako puno kapitalizirao i na toj svojoj ruskoj legitimaciji neposredno prije izbora. Sad je ta situacija malo drugačija, pošto je Rusija u toj poziciji u kojoj jeste i čini se da je ipak potreba za otopljavanjem odnosa sa Zapadom rezultirala time da je sad došlo do određenog preustroja u tom smislu. Međutim, Kina se tu onda nameće kao na neki način drugo međunarodno rješenje koje nije zapadno. Ako neko aludira na mogući uticaj Kine za politički razlaz Bosne i Hercegovine, taj greši. U smislu da Kina kao Narodna republika Kina, odnosno... Da podržava neki bilo kakve te neke autonomaške, separatističke i slične namjere. Ona jednostavno se bavi poslom. S tim da ovdje za 400-500 miliona ili 5 milijardi ili svih ovih 6 milijardi koje su naši namaštali ovdje da mogu da realiziraju, to sigurno nije cijena koju bi Kina bila spremna da plati za svoje ugrožavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta svoje zemlje. Tako da je to potpuno, mislim, besmisleno. Očito da je ovo jedno značajno ekonomsko uporište Kineza za prodor u Evropu, u Evropsku uniju, što se je moguće očekivati u budućnosti jednu poplavu kineskih investicija kod nas i oni to neskriveno pokazuju. Kina vrlo vešto i mudro koristi svoju diplomatiju više nego ekonomske investicije da bi održala sliku u Srbiji, a još važnije u svetu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ambasador Narodne Republike Kine Xi Jinping nisu željeli razgovarati za TV Justice. Nije bilo najveća balkanska istraživačka mreža. Čini se da se u posljednje vrijeme nekako lopstva, tražimo pažnju, posvijetili više Kine nego Rusiji koji je stalni i uvodočni vaš partner. Da li je razlog svome trenutna situacija, odnosno Dakle, mislim da smo uspjeli danas da napravimo jedan dobar sporazum i potpisali smo ga i dogovorili i ovo je dobra vijest za Bosnu. Ostalo me pozovu svoju emisiju objašnjavati 3 sata ako treba. Vrlo rado, ali niste odgovorili nikada. Izvolite. Izvolite. Gledali ste mjesečnu emisiju TV Justice. Ovu i naše ranije emisije možete pronaći na YouTube kanalu Balkanske istraživačke mreže Bosne i Hercegovine. Pretplatite se besplatno da biste dobijali obavijesti o novim epizodama, a naš rad možete pratiti i na Facebook i Twitter strancama. Hvala na pažnji.